hoću. Evo nas, danas idemo ako Bog da za Šeriće, imamo jednu dženazu, tri nam je presela. I evo ovde, kao što se vidi, ovo je havarija totalna, ovo se najbolje može doći vidjeti ovako uživo, šta je toga sve sletilo, put se ne mere prepoznat kao da nikad nije ni bio. I evo sad privremeno se nešto radi, samo da se mogu proći džipovima i traktorima i tako dalje. Sav je put ovako, ovo je Božja, što bi rekli, sila, Allahova opomena. To što je se desilo ne samo ovdje na mnogim mjestima, ali mi sad idemo uživo da to vidimo i ako mognemo da prismemo na dženazu. Evo ovdje Almi firma radi, ovo je da Allah sačuva. Come on!